Srbiju i Mađarsku dijeliće i ograda visoka 4 metra. Tek što su najavili, Mađari su već danas počeli pripremne radove za njeno postavljanje duž granice da bi spriječili dolazak ilegalnih migranata. Izgradnju nisu zaustavile ni oštre osude zvaničnike Srbije, ali i Evropske unije. Jedan dan bio je potreban Mađarima da sa riječi pređu na djela i tako pokažu da se ne šale. Stručnjaci su na terenu, a njihov zadatak je da 175 km dugu granicu sa Srbijom osiguraju visokom ogradom koja bi trebalo da spriječi ilegalne migrante da sa Bliskog istoka stignu do evropskog bolje sutra. Da ne žele da se zadrže u Srbiji potvrđuju i sami imigranti. Ako budem imao priliku, možda odem u Veliku Britaniju. Odluku sjevernih susjeda da Srbiji prebace vruć krompir odmah je osudio srpski premijer. Podizanje ograde nije mu baš najjasnije, ali jedno jeste. Imigrantima iz Sirije, Afganistana, Bangladeša, Pakistana, Iraka, Srbija je samo tranzitna zemlja. Ti ljudi su i koji su ušli u Srbiju, oni ne žele u Srbiji da ostanu. Čekajte, šta tražite još od nas? Šta još hoćete od nas? Prehranjujemo ih, čuvamo ih. Šta još tražite od nas? A oni ništa od toga ne žele u našoj zemlji. Pojašnjenja očekuje od mađarskog premijera, odgovore na otvorena pitanja trebalo je da ponudi i zajednička sednica dvije vlade u Budimpešti koja je zakazana za 1. jul. Mađari koji su od Srbije zatražili da imigrante zaustave na svojoj teritoriji tvrde, Srbija je znala da je ograda moguća opcija. Imali smo sastanke na nivou eksperata i ministarstava, sve opcije su bile na stolu prethodnih nedjelja i mjeseci, uključujući izgradnju zida na granici. Vijest o ovoj opciji odjeknula je i u srpskom parlamentu. Poslanici ocjenjuju da je ova odluka štetna, anticivilizacijska i antievropska. Vrlo loša i šokantna, mislim, za celu Evropu, koja je formirana na slobodama i pravima građana. Ni Evropska unija ne podržava mađarsko rješenje kojim želi da zaustavi priliv izbjeglica. Međutim, Brisel nema ovlašćenja da zabrani postavljanje ograde. Tek nedavno smo se oslobodili zidova u Evropi i ne treba sada da ih podižemo. Spornu srpsko-mađarsku granicu danas je obišao i američki ambasador u Beogradu. Michael Kirby je poručio da iz iskustva SAD-a zid neće zadržati one koji žele da pređu granicu. Kompleksni problemi zahtijevaju kompleksna rješenja. Svi bismo voljeli da postoji neko jednostavno rješenje, ali nikada nije moguće težak problem riješiti jednostavnim rješenjem. A problem velikog pritiska na srpsko-mađarsku državnu među počeo je 2012. Nastavljen je ovogodišnjim masovnim iseljavanjem kosovskih Albanaca. Nije tajna da se u krijumčarenje imigranata uključuju i stanovnici pograničnih krajeva koji svoje usluge naplaćuju od 500 do čak 2000 evra.